Da je sistem učiti i raditi, odnosno sistem dualnog obrazovanja najbolji kako za privrednike i lokalne zajednice, tako i za obrazovne ustanove, pokazalo se u Srbiji. I Republika Srpska je na dobrom putu da takav nastavni program učini zvaničnim. U Derventi je ovaj sistem potpuno uspio, a mi smo i provjerili kako. Derventa je opština koja može da se pohvali da je ovaj eksperiment uspio. Srednjoškolski centar Mihajlo Pupin već nekoliko godina uspješno primjenjuje sistem učiti i raditi u području rada obućarstvu i kožarstvu i elektrotehnici. Tu je veliku ulogu imalo Ministarstvo prosvjete i Pedagoški zavod koje je imalo razumijevanja. Jednostavno prvo mora se, da bi ušli u to dualno obrazovanje, odnosno saradnju sa kompanijama, morali smo napraviti novi nastavni plan i program koji je prilagođen u jednostavno potrebi tržišta. U školi vode računa sa kim sklapaju ugovore o saradnji, pa sarađuju samo sa najboljima. Koncept je jednostavan. 2 dana teorije u školi, 3 dana prakse u preduzeću. Zanimanje 3. stepena, tehničar mehatronike, kao novo i perspektivno zanimanje, i te kako interesantno. Najljepši dio kod ove prakse je taj što prvo učimo teoriju, a potom idemo, kad završimo sa teorijom, idemo da vidimo sve to uživo, kako to izgleda, dok u školu učimo samo teoriju. U istom dvorištu smještena je još jedna škola sa višegodišnjom praksom dualnog obrazovanja, stručna i tehnička škola iz Dervente. Najviše prakse van prostorija škole imaju za smjerove mašinstvo i obrada metala. Privreda i ugostiteljski objekti iz opštine Derventa da se upućuju nama sa zahtjevima i da mi dio učenika sa praktične nastave šaljemo u njihove objekte i u njihova preduzeća kako bi učenici se osposobili, osjetili kako, šta znači u stvari raditi u privredi. U školi je veoma opširno i svi se trudimo da što više i bolje naučimo od profesora. Profesor daje sve u sebe da nas nauči. Poslednjih godina metalna industrija u Derventi je u ekspanziji otvaranjem predstavništava firmi iz Austrije, Njemačke i drugih evropskih zemalja. Kako bi po izlasku iz školskih klupa dobili osposobljen kadar, brojni privrednici otvorili su svoja vrata za učenike ove opštine.